Imam pre svega izuzetnu čast i zadovoljstvo da ovaj eminentni skup pozdravim u ime potpredsednika Vlade Republike Srbije i ministra odbrane, gospodina Nebojše Stefanovića i svih pripadnika Univerziteta odbrane. Svim prisutnima zahvaljujem na prisustvu i želim prijatan boravak na današnjoj manifestaciji u svečanoj sali Doma garde. Dan Univerziteta odbrane obeležavamo u nešto izmenjenim, rekao bih, boljim uslovima u odnosu na prethodnu godinu, ali još uvek u restriktivnim uslovima svakodnevnog života, radnih aktivnosti i socijalne interakcije u okolnostima pandemije izazvane koronavirusom, koji su na te stavili našu odgovornost i našu solidarnost. Edukacija na Univerzitetu odbrane kao institucija sa specifičnom funkcijom u okviru odbrambenog i obrazovnog sistema Republike Srbije podrazumeva i često zaboravljanu činjenicu da se u objektima Univerziteta odbrane obezbeđuje neprekidan život i rad preko 1500 oficira, kadeta i učenika, što nije nimalo lak zadatak ni u mnogo povoljnijim uslovima. U uslovima prioritetne brige za zdravlje naših pripadnika uspeli smo da se u izuzetno kratkom vremenu prilagodimo novo nastalim uslovima, čime smo osigurali kontinuirano i kvalitetno obrazovanje i funkcionisanje našeg univerziteta. U skladu sa primarnom obrazovnom funkcijom, nastavni, a i rukovodeći kadar Univerziteta odbrane bio je posvećen unapređenju kvaliteta nastavnog procesa. Kroz nekoliko prioritetnih zadataka definisani su pravci modernizacije, institucionalnog jačanja, akademske konkurentnosti i međunarodne afirmacije Univerziteta odbrane. Iako je preko 95% nastavnog procesa realizovano u učionicama, kabinetima i na poligonima, u uslovima strogo primenjivanih epidemioloških mera, sve što je urađeno po pitanju intenzivne digitalizacije pokazalo se od izuzetnog značaja za kontinuitet nastavnog procesa u situaciji povremenih prekida nastave, reorganizacije nastave posredstvom online platforme i digitalnih medija. I pored brojnih poteškoća izazvanih pandemijom, kao rezultat pružene podrške Ministarstva odbrane i akademske zajednice, kao i uloženih napora svih pripadnika Univerziteta odbrane, ostvareni su značajni rezultati koji se ogledaju i u nekim od sledećih pokazatelja. Školovanje i usavršavanje na Univerzitetu odbrane u prethodnoj godini završilo je preko 500 lica iz zemlje i inostranstva. Prosečna ocena studiranja na osnovnim i integrisanim studijama je 8,39, a na karijernim usavršavanjima 8,50. Trenutno se na školovanju, na svim nivoima školovanja Univerziteta odbrane školuje oko 2000 lica. Završen je proces spoljašnje provere kvaliteta i ponovne akreditacije Univerziteta odbrane kao samostalne visokoškolske ustanove, kao i akreditacije Vojne akademije i Medicinskog fakulteta, Vojno-medicinske akademije, kao visokoškolskih i naučno-istraživačkih ustanova. U procesu ponovne akreditacije akreditovano je više studijskih programa na svim nivoima školovanja. U toku je proces akreditacije master i doktorskih studija u oblasti vojnih nauka. Opremanjem nekoliko kabineta i laboratorija obnovljen je proces modernizacije nastavnog procesa. Realizovani su infrastrukturni radovi samo u prethodnoj godini u iznosu preko 200 miliona dinara, koji su značajno doprineli poboljšanju uslova i života, rada i školovanja. U oblasti normativno-pravnog uređenja sistema vojnog obrazovanja izrađen je i implementiran statut Univerziteta odbrane i statuti visokoškolskih jedinica, kao i svi pravilnici koji obezbeđuju uspešno i kvalitetno obrazovanje. U 2021. godini preko 50 lica je izabrano u nastavnička zvanja. Predano smo radili na poboljšanju društvenog, profesionalnog i materijalnog položaja naših zaposlenih.
Posebno smo ponosni i zahvalni da je rukovodstvo Ministarstva odbrane, na čelu sa ministrom odbrane, prepoznalo značaj vojnog obrazovanja u funkciji jačanja sistema odbrane i u skladu sa pedagoškom normom svih oblika obrazovnog rada koju je doneo Senat Univerziteta odbrane, ministar odbrane je doneo odluku o dodatnom vrednovanju nastavnog osoblja kroz isplatu dodataka za radni doprinos. Posvećeni rad naših nastavnika i naučnih radnika je višestruko prepoznat kroz autorsku publicistiku i rastuću citiranost, uspešno realizovane međunarodne projekte i naučne konferencije. Često govorimo da je vojno školstvo u Srbiji jedno od najstarijih u svetu, ali tradicija ne znači mnogo ako smo njom opterećeni i ukoliko ne gledamo u budućnost. Naučno-istraživački rad je jedan od najvažnijih razvojnih prioriteta Univerziteta odbrane s ciljem povećanja vidljivosti i izvrsnosti naših naučnih resursa i kapaciteta u istraživačkom prostoru. Trenutno se realizuje 48 naučno-istraživačkih projekata i to 29 naučno-istraživačka projekta koje je usvojio Senat Univerziteta, a koje finansira Ministarstvo odbrane, 15 naučno-istraživačkih projekata finansiranih od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i 4 projekta koje finansira Fond za nauku Republike Srbije u okviru programa IDEJE i specijalnog programa istraživanja COVID-19. Od strane Evropske unije, Univerzitetu odbrane je dodeljena Erasmus Plus povelja za visoko obrazovanje za period od 2021. do 2027. godine. Apliciranjem za učešće u projektima Evropske unije dodeljena su sredstva od preko 40.000 evra koje će se u narednom periodu iskoristiti za projekte mobilnosti. Univerzitet odbrane ima potpisane sporazume o saradnji sa univerzitetima iz zemlje i inostranstva. Broj od oko 100 realizovanih međunarodnih aktivnosti u uslovima pandemije je impozantan, ali je još važnije da veliki broj nama srodnih obrazovnih institucija iz čitavog sveta želi da sarađuje sa nama i da od nas uči. Mnogi od njih teže da u zemljama iz kojih potiču dostignu naš status u sistemu obrazovanja i naš kvalitet obrazovanja. Dame i gospodo, danas živimo u svetu brzih promena i ponekad ljudskom umu neverovatnih i neshvatljivih tehnoloških postignuća. Ali, nažalost, u svetu u kojem sila nadvladava ljudski razum. Zato je ulaganje u fundamentalno teorijsko i praktično primenjeno znanje u oblasti odbrane višestruko značajno za naše društvo. Naša prvenstvena misija je da svakog kadeta i oficira pripremimo za najsvetliju dužnost, a to je odbrana naše zemlje. Ključno pitanje koje se mora permanentno postavljati pred svakog pripadnika Univerziteta odbrane jeste kako dati maksimalan i lični i kolektivni doprinos da se kroz proces obrazovanja starešine naše vojske pripreme za sve moguće izazove u budućnosti, jer pored sticanja savremenih tehničkih znanja za oficira je izuzetno važno da oni vladaju i znanjima iz vojnih i drugih društveno-humanističkih nauka u najširem smislu. Naše visokoškolske ustanove su oduvek privlačile mlade ljude, kako je to rekla student prorektor. Očekujem da će se mladi ljudi željni znanja, samopotvrđivanja i životnih izazova opredeliti za vojni poziv i da će kao i do sada u velikom broju konkurisati za upis u neku od naših obrazovnih institucija. Uvereni da će njihovim završetkom ostvariti svoj san, svoje želje i postati oficiri Vojske Srbije. Poštovane dame i gospodo, dragi gosti, još jednom želim da vam zahvalim što ste nam ukazali veliku čast i prihvatili naš poziv da zajednički proslavimo ovaj značajan praznik. Pozivam vas da posetite naš univerzitet, uveren da ćemo u narednom periodu biti u prilici da u zajedničkom radu i unapredimo našu saradnju. Pripadnici Univerziteta odbrane,
odaje vam priznanje za postignute rezultate na planu stvaranja uslova i obrazovanja učenika, kadeta i oficira. Siguran sam da će Univerzitet odbrane uz snažnu podršku Ministarstva odbrane i Vojske Srbije u cilju izvršavanja zadataka obrazovanja nastaviti putem koji se od nas očekuje. Živela Vojska Srbije, živela Srbija!